Novi fabrički pogon u Dimitrovgradu radiće u radnoj zoni Beleš, koja odnedavno posluje u sklopu slobodne zone Pirot. Mi imamo već napravljenu jednu fabriku u radnoj zoni, koja će 1. decembra krenuti sa radom, dakle već počinje da prima radnike, i imamo početak izgradnje druge fabrike. A kažem, sve parcele su kupljene i očekujemo da će u roku od nekih 6 meseci do godinu dana niknuti svi proizvodni pogoni. Naravno da je tome doprinala i odluka vlade negde sredinom jula da saglasnost na proširenje slobodne zone Pirot, tako da naša slobodna zona Beleš funkcioniše u bescarinskom režimu slobodne zone Pirot. U novoj fabrici za početak posao za 20 ljudi. To je fabrika koja će raditi mehanički tretman i reciklažu otpadnih guma. Naša domaća fabrika, Ekoraber je firma, tako se zove. U startu ona će zaposliti 20 radnika, što je za opštinu Dimitrovgrad sasvim solidno. Obzirom da svi proizvodni pogoni u radnoj zoni će biti u redu malih ili srednjih proizvodnih pogona sa upošljavanjem do 50 radnika, to je trenutno i potreba za opštinu Dimitrovgrad i mogućnost uopšte tržišta rada u opštini Dimitrovgrad. Prodaja svih parcela u radnoj zoni Beleš ogledalo je ekonomskog efekta izgradnje istočnog kraka koridora 10 i petlje Dimitrovgrad-Zapad, kaže Dimitrov, i dodaje da je taj efekat vidljiv i u oblasti turizma.